Ukrajinski predsjednik Vladimir Zelenski i mađarski premijer Viktor Orban imali su kratak razgovor u Buenos Airesu na inauguraciji argentinskog predsjednika Javiera Mileja. Razgovor je trajao oko 20 sekundi, a bio je prisutan i veći broj gostiju u argentinskom parlamentu. Tema razgovora nije poznata, ali ukrajinski mediji spekulišu da je susret bio usmeren na rešavanje nesuglasica vezanih za ukrajinsku kandidaturu za članstvo u EU. Sljedeće nedelje na samitu EU trebalo bi da se odlučuje o početku pregovora o članstvu Ukrajine u Uniju. Orban je više puta izrazio protivljenje da se razgovori sa Ukrajinom započnu u ovom trenutku. On je upozorio i da bi mogao blokirati nameru Brisela da do 2027. godine Ukrajini obezbedi 50 milijardi evra budžetske podrške. Sa druge strane, zvaničnici EU su naglasili da će pronaći način da finansijski podrže Ukrajinu, čak i u slučaju mađarskog veta.